Nekada opustošena, danas ponovo u zamahu, privreda Šumadijsko-Pomoravskog okruga u odnosu na prošlu godinu ostvarila je viši spoljno-trgovinski suficit za 30%. 2019. godine iznosio je 278 miliona evra. Tako je i područje okruga postalo prepoznatljivo kao najbolje mesto za nove investicije na širem području Balkana. Privredna komora, ali i predstavnici grada najavljuju dalji rast investicionih aktivnosti. Otvaranje velikih kompanija najbolje potvrđuje statističke podatke. Mi zaista beležimo značajan priliv stranih direktnih investicija i kada govorimo o Šumadijskom okrugu, dakle Kragujevcu ili kada Aranđelovcu, Rači, Topoli i tako dalje, ili kada govorimo o Pomoravskom okrugu, to pre svega mogu da govorimo o Svilajncu, Jagodini i Ćupri. Posebno bih u tom smislu naglasio poslovne aktivnosti u gradu Kragujevcu. Prošle nedelje je otvorena i kompanija, proizvodni pogon kompanije Yanfeng, vrlo brzo će početi sa poslovnim aktivnostima kompanije Teknija. Kragujevac je 2014. godine imao 24.500 nezaposlenih. Danas, odnosno na dan 1.10.2019. imamo 16.000 nezaposlenih. I dalje se širimo, dolaze strane investicije, podržavamo lokalnu privredu da bude što jača. Uz pomoć regionalne privredne komore mi ostvarujemo zaista značajne rezultate u svim oblastima. Grad dobija prave atribute grada. I Privredna komora Srbije i Regionalna privredna komora nagoveštavaju i u narednoj godini podršku liderima, proizvođačima, ali i malim i srednjim preduzećima. Na teritoriji koju pokriva Regionalna privredna komora Pomoravskog i Šumadijskog upravnog okruga posluje oko 5.000 privrednih društava i preko 17.000 preduzetnika. I dalje su vodeće privredne grane, automobilska, mašinska, metalska industrija, proizvodnja nameštaja, voćarstvo, stočarstvo, prehrambena industrija. Izuzetan potencijal imaju IT sektor i turizam. Ipak najveći doprinos razvoju privrede Šumadijsko-Pomoravskog okruga pružili su Milanović Inženjering, Forma Ideale, Panasonic Lighting Devices. Njihovi poslovni rezultati povećavaju brutodruštveni proizvod, smanjuju nezaposlenost, šire dobar glas o šumadijskom radniku, ali i inženjeru. Milanović Industries Group ili Mind Group, kako mi to skraćeno zovemo, u proteklih godinu dana je uspela da izgradi dovoljno proizvodnih kapaciteta, uspešno ćemo okončati prvu fazu izgradnje početkom naredne godine, kada ćemo potpuno osposobiti i poslovnu zonu za rad, a napredujući iduće godine se očekuje početak proizvodnje tramvaja u Siemensovoj fabrici koja je smeštena kod nas u parku i očekujemo da će prvi tramvaj krenuti već polovinom sledeće godine put Bremena. Milanović Industries Group radi intenzivno na uspostavljanju saradnje i sa drugim kompanijama, tako da će svakako doći do povećanja broja ljudi, a cilj nam je da u narednom periodu privučemo i kompanije iz oblasti avioindustrije. Direktor regionalne privredne komore Šumadije i Pomoravlje je podsjetio privrednike da je u toku proces digitalne transformacije preduzeća i pozvao ovdašnje preduzetnike, bez obzira na vlasničku strukturu ili veličinu firme, da u regionalnoj privrednoj komori mogu da dobiju dobar deo usluga koje se odnose na digitalizaciju poslovanja besplatno. 6. decembar regionalna privredna komora obeležava kao svoj dan i kao uspomenu na isti datum 1823. godine, kada je ukazom kneza Miloša počelo osnivanje SNAF-a u mladoj srpskoj državi i Kragujevcu. To je bio i zvaničan početak uređivanja privrednih tokova i asocijacije u Srbiji koji traje sve do danas.